Tresla se gora, rodio se miš. Ukratko bi se mogao opisati desetomjesečni rad komisije koja je okončala rad sa 4 usaglašena zaključka. U prvom se kaže da je spoljnopolitički status BiH već decenijama označen kao negativan, te da na to utiče politička kriza koja se odražava i na ukupnu ekonomsku situaciju i evropski put BiH. Sve je to tačno, ali da li je to odgovornost jednog ministra i jednog ministarstva? Ha, ne ide to sve na dušu ministra. Naravno da jedan ministar ne može da je najbolji ili najlošiji, ne može u tolikoj mjeri utjecati pozitivno ili negativno, ali su ovo činjenice da je Ministarstvo vanjskih poslova zapravo to ministarstvo koje bi trebalo kreirati, priznaćete, što je moguće bolju sliku i imidž Bosne i Hercegovine. A naravno da ono nije samo odgovorno za to. Mi znamo da i predsjedništvo su, ne mogu reći su kreator, nego čak kad je riječ o imenovanju naših veleposlanika i drugih diplomatskih predstavnika, znamo ko igra glavnu ulogu. Drugi zaključak ima veze sa ministrom spoljnih poslova, jer ga pozivaju da intenzivira aktivnosti oko izrade nove strategije spoljne politike i prijedloga zakona o spoljnim poslovima BiH. Treći zaključak otkriva suštinu formiranja komisije. Naime, delegat Mario Karamatić očito je lično uvrijeđen što ministar spoljnih poslova Igor Crnadak ne prisustvuje redovno sjednicama parlamenta. Ministar ima kapaciteta za biti ministar vanjskih poslova i odgovorno obnašati funkciju. Međutim, neozbiljnost u nazočnosti sjednica je možda doveo i do ove situacije u kojoj smo dovedeni. I evo ja dajem punu potporu ministru u daljnjem radu i apeliram evo i na kolege i na članove kolege i na vijeće ministara kako bi ministar bio što efikasniji u svom radu kao ministar vanjskih poslova, da mu oduzmu putovnicu tako da ne može ići iz zemlje i da se posveti ono što treba raditi ministarstvo vanjskih poslova. Kroz ovu istragu ministar Crnadak upoznao nas je i sa jednim brojem slučajeva koji jesu kompromitovali na određen način sliku Ministarstva inostranih poslova, da li se to radi o slučaju ambasadorice Mirsade Čolaković, da li se radi o nekim drugim pitanjima. I mi smo na određen način dali podršku samom ministarstvu i ministru kroz zaključak broj 4 da se pravovremeno reaguje kad su ove teme u pitanju i otklone u javnosti sve nejasne ili nekorektne informacije koje bi mogle narušiti sliku o samom ministarstvu, o samim tim spoljnopolitičkoj poziciji Bosne i Hercegovine, te da su naravno nepravilnosti, ukoliko postoje, takođe otklone. Zaključci koje je komisija usvojila i uputila Vijeću naroda na potvrdu su usaglašeni između 4 od 6 članova komisije. U radu komisije poslednjih 6 mjeseci nije učestvovao delegat SNSD-a Nebojša Radmanović, jer je odluka njegove partije da se bojkotuje rad svih parlamentarnih komisija, dok je delegat i lider SBB-a Fahrudin Radončić okupiran ličnim problemima.